Specijalna olimpijada Bosne i Hercegovine u Tuzli organizovala internacionalni zdravstveno-naučni skup koji okupio veliki broj učesnika, predavača, ljekara i stručnjaka iz različitih oblasti koji su uključeni u zdravstvene programe specijalne olimpijade, o čemu govori Kada Delić Selimović, izvršna direktorica specijalne olimpijade Bosne i Hercegovine. Pa prema programu Evropske specijalne olimpijade, specijalna olimpijada Bosne i Hercegovine kao akreditovani član sprovodi programe zdravstva pored jednog od najvažnijih sektora i mi danas imamo konferenciju zdravstveni program specijalne olimpijade kako bi prezentovali sve one aktivnosti koje su okupljene i sprovode u okviru samog specijalnog olimpijskog programa. Mi ćemo danas imati priliku i da potpišemo memorandum o saradnji sa Domom zdravlja ovdje u Tuzli, da na neki način implementiramo ono što zaista radi Special Olympics, da imamo adekvatan pregled svakog našeg sportaša. Ono što je najbitnije u okviru zdravstvenog programa, imamo preglede koji se odnosi na anamnezu samog sporta, pregled zubi, pregled očiju, pregled vida, zdrav način ishrane, motoričke sposobnosti, pregled stopala i sve je to objedinjeno danas u prezentaciji ovoga što mi radimo kako bi na najbolji način predstavili ulogu i značaj zdravstvenog programa specijalne olimpijade. Senada Resić-Đananović, specijalista dermatovenerolog, licencirani je doktor specijalne olimpijade. Zaista smo jako sretni i ponosni što imamo priliku da i sa širim građanstvom podijelimo naše utiske i naše rezultate koje smo postigli prošle godine na specijalnoj olimpijadi koja se održala u Berlinu. Ja sam imala tu čast da učestvujem u tom zdravstvenom programu gdje sam postala licencirani doktor specijalne olimpijade. Tri dana smo radili preglede svih učesnika, odnosno svih olimpijaca. Naišli smo na jako velik broj poteškoća kod tih učesnika. Nažalost, većina njih ima određene zdravstvene probleme. Što se tiče samog stanja kože, njihovog stanja stopala, lokomotornog sistema i generalno što se tiče njihovog viška kilograma, koji im je u cijeloj toj priči bio otežavajući faktor. Većina olimpijaca, nažalost, nema priliku da ima dostupnu zdravstvenu zaštitu. Naši olimpijci, na svu sreću, su na neki način povlašteni što se toga tiče, jer smo, evo, odlučili da ćemo kvartalno raditi preglede kože, da ćemo educirati i roditelje i djecu o načinu na koji se pravilno tretira takva koža, da bi ta djeca imala što bolju i što kvalitetniju, ne samo kožu, nego komplet čitav njihov organski sistem da funkcioniše na najbolji mogući način, da bi bili psihofizički spremni za sljedeću olimpijadu. Ni u ovom događaju specijalne olimpijade nije izostala podrška grada Tuzle. Pa evo, nije slučajno da je danas konferencija zdravstveni program specijalne olimpijade Bosne i Hercegovine, nije slučajno da se održava u Tuzli, niti je slučajno da je predsjednica izvršnog odbora iz Tuzle naša sportiskinja i olimpika profesor dr. Kada Delić Selimović. Dakle, to govori samo koliko Tuzla i podržava projekte i aktivnosti specijalne olimpijade Bosne i Hercegovine, ali koliko radimo mnogo toga na pružanju, naravno u skladu s našim mogućnostima i nadležnostima na pružanju jednakih mogućnosti djeci, osobama s invaliditetom. Vi znate koliko mnogo radimo, evo u toku je javni poziv za podršku, za dodjelu sredstava, za projekt, za administrativne i režijske troškove udruženja koji radi na poboljšanju uslova osoba i djece sa invaliditetom. Od ove godine uvrštena budžetska stavka za financiranje, odnosno sufinansiranje dnevnog centra za osobe sa poteškoćama Koraci Nade. Dakle, kada finansiramo projekte i manifestacije, finansiramo projekte koji se tiču ekonomskog osnaživanja osoba sa invaliditetom, zatim socijalnog uključivanja djece i osoba sa invaliditetom. Gradonačelnik Zijad Lugavić je imenovao savjet gradonačelnika za osobe sa invaliditetom koje je interresorno, radno i savjetodavno tijelo gradonačelnika kada je u pitanju politika, aktivna politika zapošljavanja. Sve su to segmenti koji mi radimo kako bi pružili prilike, jednake prilike osobama sa invaliditetom. Na današnjem skupu Kada Delić Selimović, izvršna direktorica specijalne olimpijade i direktor Doma zdravlja Tuzla Samir Mačković potpisali su sporazum o saradnji.